Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su Mđ38 zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Prilikom pregleda kombija kojim je upravljao osumnjičeni na izlasku iz Stare Pazove, policija je pronašla i oduzela oko 1200 kg suvog duvana u listu bez potrebne dokumentacije. Vrednost pronađenog duvana se procenjuje na oko 1.200.000 dinara. Mđ je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Predsjednik Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa Patrijarhom Srpske pravoslavne crkve Irinejem o Kosovu i Metohiji, položaju Srba u regionu i završetku radova u hramu Svetog Save. Dobar i sveobuhvatan razgovor sa njegovom svetošću Patrijarhom Srpskim gospodinom Irinejem o svim važnim nacionalnim temama, borbi za Kosovo i Metohiju, boljem položaju Srba u regionu, kao i o završetku radova u Svetosavskom hramu u Beogradu, naveo je Vučić. Prema najnovijim podacima, koronavirusom je u Srbiji zaraženo još 254 ljudi. Preminulo je 6 pacijenata. Ohrabruju podaci o kretanju epidemije u Srbiji poslednjih dana, ali nadležne upozoravaju da to ne sme da bude razlog za opuštanje. Prema rečima doktorke Darije Kisić-Tepavčević, situacija jeste povoljnija, ali aktivnih slučajeva je oko 9.000. Sve su to, kaže, potencijalni prenosioci virusa. U gradskoj kući u Sremskoj Mitrovici održana je konferencija za medije na kojoj su saopšteni novi podaci o broju obolelih od COVID-19 kako na teritoriji grada Sremska Mitrovica, tako i u Sremskom okrugu. U Sremskoj Mitrovici trenutno je 81 osoba pozitivna na virus COVID-19, dok je u Sremskom okrugu ukupno pozitivnih 229. Nadležni kažu da je situacija dosta povoljnija sa tendencijom opada broja pozitivnih i velikih brojem izlečenih pacijenata. Grčka je produžila zabranu ulaska u tu zemlju državljanima trećih zemalja u koje spada i Srbija do 31. augusta na osnovu odluke ministara civilne zaštite, zdravlja i unutrašnjih poslova, navodi MIA, pozivajući se na službeni list Grčke. Ministarstvo prosvete uputiće danas jasne smernice i modele nastave za predstojeću školsku godinu svim osnovnim i srednjim školama u kojima se navodi način na koji će se odvijati časovi od 1. septembra. Najvažnija izmena, školski časovi traju 30 minuta, posebna pažnja posvećena je najmlađima jer je za njihovo školovanje važno da što je moguće više budu u školi, a čak i oni koji budu pohađali nastavu online moraće da odgovaraju u samoj školi. Svaka osnovna škola donosi svoj operativni plan organizacije i realizacije nastave u skladu sa svojim prostornim i tehničkim mogućnostima. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, međugodišnja inflacija nastavila je kretanje u skladu sa očekivanjima Narodne banke Srbije i u julu je iznosila 2%. Na mesečnom nivou potrošačke cene u julu povećane su za 0,2%, pri čemu su na mesečni rast najviše uticale više cene naftnih derivata, turističkih paketa aranžmana i cigareta. U suprotnom smeru najviše su delovale sezonski niže cene povrća, saopštila je Narodna banka Srbije. Međunarodna šahovska federacija ovih dana organizuje novo veliko takmičenje FIDE Internet Olimpijadu 2020. Deo srpskog nacionalnog tima je i staropazovčanin velemajstor Aleksandar Indžić. Svetska šahovska organizacija narednih dana organizuje olimpijadu putem interneta usled nemogućnosti da se ova značajna manifestacija zbog aktuelne epidemiološke situacije održi licem u lice. Reprezentacija će biti sastavljena i od seniora i od seniorki, i omladinaca i omladinki, i svi će se rezultati zajedno računati, tako da je dosta specifično u odnosu na normalno kad su sve da kažem seniorska ekipa posebno nastupa, ženska ekipa posebno i rezultati za sebe, tako da ovo je neki novi sistem takmičenja i nekako ne znam šta ni da se očekuje, ali biće interesantno za probu.
Od marta do sada je izostalo više velikih šahovskih turnira za koje se Inđić pripremao. U posljednje vreme igrao sam nešto malo preko interneta, što na kraće tempo, duže tempo, i ne može da se poredi sa igranjem uživo, i nadam se da će se u narednim mesecima vratiti sve na igranje sa živim ljudima. Na internet olimpijadu prijavljeno je više od 150 nacionalnih timova, a Srbija, čiji tim čini desetak šahista, takmičenje počinje od 14. augusta. Pretežno sunčano i toplo vreme nas očekuje sutra. Od sredine dana uz lokalni razvoj oblačnosti, retka pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom, vetar slab i umeren, severozapadni, do kraja dana u skretanju na jugoistočni. Najniža temperatura od 14 do 20 stepeni, a maksimalna dnevna od 30 do 33 stepena. Bile su to vesti. Hvala vam na pažnji.